U Bijeljini je u subotu puštena u saobraćaj nova kružna raskrsnica između ulica Nikole Tesle, 27. marta, srpske vojske i žrtava fašističkog terora. Kružne raskrsnice su jedan od najboljih načina da se olakšaju brza saobraćaj u gradskim područjima. Među prvima u Bosni i Hercegovini počeli smo da regulišemo saobraćaj na ovaj način, istakao je gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić. Planirali smo da uskoro napravimo još jedan tamo kod željezničke stanice. Mi smo počeli davno, to prije 10 godina, među prvim u Bosni i Hercegovini da regulišemo raskrsnice na ovakav način i veoma je moderan način koji omogućuje brži protok saobraćaja. Jeste malo komplikovanije, jeste malo skuplje, jeste malo treba više prostora, ali sigurno smo da je sigurnost naših građana i bezbednost saobraćaja daleko veća. Direktor preduzeća Bijeljina put, koje je izvodilo radove na kružnom toku koji je pušten u saobraćaj, ocijenio je da je riječ o jednoj od najvažnijih raskrsnica u gradu. On je dodao da su se trudili da izgradnju kružne raskrsnice koordinišu sa radovima na izgradnji kanalizacije u ovom dijelu grada koja je u toku. Ove radove smo krenuli tamo negdje krajem septembra, početkom oktobra. Potrebali su malo duže nego što smo mi planirali, ali opet smo se trudili da prilikom izvođenja ovih radova maksimalno ostvarimo koordinaciju sa radovima koji su se odvijali također u ovom reonu ovdje, odnosno sa radovima na izgradnji kanalizacije, tako da smo se trudili maksimalno i evo osim zadnja dva dana kada smo radili asfalterske radove, morali smo zatvoriti saobraćaj, sve vrijeme raskrsnica bila otvorena u onom smjeru gdje je to bilo moguće. Načelnik gradskog odjeljenja za stambeno-komunalne poslove i zaštitu životne sredine izrazio je uvjerenje da će izgradnjom kružnog toka raskrsnica kod gradskog parka biti mnogo funkcionalnija i bezbjednija sa većim protokom saobraćaja. Sigurni smo da će sa ovim novim kružnim tokom ova raskrsnica biti mnogo funkcionalnija i bezbjednija sa mnogo većim protokom, intenzitetom broj vozila koji prolazi kroz samu raskrsnicu, tako da je to već jedna, da kažem, dokazana metodologija rada sa dobrim iskustvima i pokazateljima. Ova sama raskrsnica je koštala oko 150.000. Ostali su još neki sitni detalji, to će vjerojatno ponedjeljak utorak biti završeno. Načelnik gradskog odjeljenja za stambeno-komunalne poslove je podsjetio da je u ovom dijelu grada izmijenjen režim saobraćaja i da su u jednosmjernim ulicama žrtava fašističkog terora i potporučnika Smajića određeni suprotni pravci saobraćaja u odnosu na dosadašnje, te da vozači obrate pažnju prilikom vožnje na ovom dijelu grada.